Siromašni smo, otac
puno pažnje. Čast mi je da ispred izvršnog odbora Podravskog graničnog okruga poželim svima dobrodošlicu i da vas pozdravim. Također da pozdravim i dame koje su večeras u manjini i zadatak koji je to sljedeći put ispraviti. Pozdravio bih i ostale golubare iz ostalih saveza i ostalih okruga. Htio bih izdvojiti nekoliko imena da ih nagradimo aplauzom. Alfa i Omega Srb saveza, gospodin Dragan Kušinović Rokin, hvala ti druže što si nas posjetio. Predsjednik i moj drug, okruga 1, Marko Danilović. Hvala Marko. Želim da takmičarima čestitam na osvojenim rezultatima, da se zahvalim sudijama, jer bez njih takmičenja ne bi mogla da se održe. Želim da se zahvalim restoranu Hollywood koji nam je ovog puta izašao susret i nadam se da će ovo da postane tradicija. I Ivanu Četkoviću. Pozdrav za Transmetal Plus i muzici naravno koja će ovo večer da učini veselim. Bravo gazda Iko! Ako sam nekog zaboravio, izvinite, da pređemo na stvar zašto smo se svi okupili ovdje, to je da podelimo ove nagrade. Željko, izvoli. Večer svima, veliki pozdrav i hvala na odzivu. Što kaže Miki, pozdravili gosti iz Šapca, iz Beograda, Pančeve okoline, Kragujevca, Kruševca. Hvala svima, još jedno. Udruženje 128 će da pročitate svoje nagrade. Onda ćemo da pročitamo sve savezne, a sva tri prva mesta ostavit ćemo za kraj ove večeri. Juniori, prosek 7.33. Bojan ima i zlatnu alku za letača, 9 časova i 4 minuta. Prvo mesto, društveno. Prvo mesto, društveno, seniori, Marinković, Zlatan, prosek leta 14 časova, 27 minuta. Marinković Zlatan, također, u 2021. prvo mesto, kup seniora, 13 časova, 18 minuta. Časova 19 minuta.
Zoran, Srb 36, 9. mesto, opština juniori 6.41. Simić Dejan, 8. mesto, opština juniori 7.05, udruženje 901. Jovanović Nenad, 3-4-6, 12. mesto, 8-23.
Stojanovi Slaviša, 190 udruženje, 11. mesto, 852. Thank you.
tri lige šampiona, 9.32, 9.24, 9.23, 8.54, 8.46. Bravo i ovo. Vistu za biti šampiona letača osvojili Milošević Ivan, za red goluba Butanče od 9.32. Zlatna Alka u 2021. Krstić Zoran Ošće 11.01. Mihajlo Četković, 10.44, opština Senjori. Vaša odmora 12.30, 12.20, Kupi šampion 12.36 i Vanderni 9.34. Bravo, Mihajlo. Drugo mesto, Zlatan Marinković, 128. okruženje. Šampion 12.34, 4 vizu šampiona, 11.47, 10.47, 10.40, 10.40, Vladimir 9.15, bravo dva evo. Pravo mesto, 2021. godina. Stojanović Goran, 177. okruženje. 11 časova, 16 minuta. Šampiona 14.40, 14.10. Šampion 12.38, biti šampion 11.22. Bravo, Kino. Visku, opština Senjori, za vice šampionu letača osvoje golu. Kogutan Špic, vlasnika Zlatanović Slobodana. Zlatna Alka u takmičenju 14.40, vlasnik Stojanović Goran iz Radnje. Pozvaćemo ekipne pobednike opštine Senjori, udruženje 333 Semendrija. Sastav ekipe Četković Mihajlo 10.44, Stevanović Darko 10.21 i Stanković Darko 8.53. Prosek rezultata 9.59. Ekipni pobednici, senjora, 3-3-3, Semendrija. Šampion opštinskog saveza, prosek senjora i juniora, 8-21, Đorđević Vladan, 108 druženje. I po finale pročitit ćemo okružno takmičenje. Okrug juniori, treće mesto, ono isto ime, Mihajlo Četković, 333, prosek 8.49, biti šampion 9.42 i 4 vanredna letača, 8.53, 8.53, 8.19, 8.18. Drugo mesto, Goran Stanković, 901. udruženje, 901.
svaka čast. Thank you.
i na 25 sekund polaša želji, a posle jedna mucka sta. Pa džavo.
Thank you.
Thank you.
Samo jednu nedelju, da ti gužva postelju,
ćeš, milo. Thank you.
pitanje